Pauza za osveženje. Ovo nismo vidjeli mesecima u Motorbet Pro Ligi Srbije za 10. april. Jeste pomalo čudno, ali vidjeli ste na početku, 27 stepeni je u ovim trenucima u glavnom gradu Srbije. Na suncu ovako, verovatno i koji stepen više. Dakle, uslovi nisu idealni. Zato i ova reakcija Ivana Stamenkovića, glavnog arbitra meča, koji do sada nije imao puno posla. Gledamo bez mnogo uzbuđenja, samo te dve situacije vredne pomena. Prvo onaj pad Sameda Baždara, kada je bio sam ispred Gudžulića, i odgovor na druge strane vrlo brzo, kada je Voždovac imao dve situacije iz istog posleda. Prvo je Filipović dobro intervenisao, nakon toga izblokirao onaj pokušaj igrača gostujuće ekipe.